kada je u pitanju Vojvodina kao regija, to je najuspješnija regija u Europi. Znači, to je već godinama tako, i dok je bila Jugoslavija, Vojvodina je bila tu najuspješnija. Sve što se dešavalo u karateu prvo je počelo u Vojvodini. Znači, prva svjetska medalja još 72. u Parizu, to je Ištvan Šipter, znači iz Temerina, pa posle toga Dušan Dačić, 80. vice šampion sveta, pa zatim sledi plejada velikih šampiona, svjetskih šampiona poput Snežane Perić, poput Peđe Stojadinova, kog sam pomenuo, Slobodana Bitevića i tako, znači tu je sve evidentno i zapisano i postojano. Jer sad recimo na posljednjem šampionatu sveta gdje je Srbija osvojila drugo mjesto ekipno, više od polovine takmičara su bili iz Vojvodine. Tako da mi radimo po naučnim standardima, najnovijim naučnim dostignućima, to primjenjujemo u našem radu i zato i postoje ti takvi rezultati. Jel.